Učešće na 6. međunarodnom memorialnom turniru Dr. Milan Jelić uzeće 8 kadetskih ekipa, Crvena zvezda i OFK Beograd iz Beograda, Fudbalski klub Sarajevo, Zvijezda iz Gradačca, Borac iz Banja Luke i Šamca, Sloga iz Doboja i domaćin Fudbalski klub Modrića Maksima. Što se tiče Fudbalskog kluba, da bi se održalo neko sjećanje na našeg predsjednika, na mog oca, mi organizujemo svake godine memorialni turnir. Imali smo ideju neku da kako kažemo, zbližimo ovaj region i da pozovemo sve i tokom prošle godine to smo uspjevali, naravno bilo je i ekipa iz Hrvatske i ove godine smo imali tu ideju, međutim Fudbalski klub Osijek nije mogao da učestvuje ove godine zbog ranije ugovorenih obaveza, ali iskazali su volju i naravno sa njima smo ostali u dobrim odnosima. Što se tiče same strukture, igraće se znači po kup sistemu, znači odmah eliminacijom. Kao i prethodnih godina, memorialni turnir Dr. Milan Jelić podržao je i Fudbalski savez Republike Srpske, u čijem kalendaru je i uvršteno održavanje ovog turnira, kao i opština Modrića. Sastav ekipa govori o tome da se upravo slijedi intencija pokojnog Milana i zbog toga je bio veoma cijenjen, kako u našoj sredini, tako i u regionu i da kažem bez neke pretencioznosti, na prostoru čitave Europe, i zbog toga je uživao takav ugled kod čelnika Europske i Svjetske fudbalske federacije, jeste ta regionalna saradnja. Sutra nije bitno ko će pobijediti. Za mene je bitno i vrlo bitno da će ponovo pobijediti sjećanje na Milana Jelića. Dakle, to je ona sad suštinska stvar koju ja vidim u memorialnom turniru. Smatram da ovo treba obilježavati dok je nas na neki način živi i sudionika jednog vrlo, ja bih rekao, perspektivnog vremena, kad je to bilo i u fudbalu, kad je to bilo i u dijelu nekakve razvoja lokalne zajednice i tako dalje. I zato ne treba zaboraviti ljude. Turnir će se održati na gradskom stadionu u Modrići 30. septembra na godišnjicu smrti ranijeg predsjednika Republike Srpske te predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Milana Jelića. Početak turnira predviđen je za 9 časova, a svečano otvaranje održat će se u 12 časova i 45 minuta nakon pomena na gradskom groblju u Modrići.